Narednih dana očekuju se velike promjene širom linije fronta, izjavio je komandant specijalnih snaga Ahmat, Abdi Alduinov, a njegova video poruka objavljena je na Telegram kanalu predsjednika Čečenije Ramzana Kadirova. Alduinov je izvestio o uspješnoj ofanzivi u pravcu Severska zajedno sa borcima Luganske narodne republike i privatne vojne kompanije Wagner. Prema njegovim rečima, zauzeto je nekoliko uporišta oružanih snaga Ukrajine, u oblasti naselja Spornoje i Berestovoje i uništeno je 200 ukrajinskih vojnika. U narednim danima imat ćemo dobar napredak, očekuju se mnoge promjene na celoj liniji fronta. Ostale jedinice također neće biti na jednom mestu, već će ići napred. Zadatak uništavanja neprijatelja duž cele linije fronta bit će završen, najavio je on. Prema rečima Alduinova, oružane snage Ukrajine shvataju da su detinjaste šale koje su se desile pre 10 dana već prošlost.